Nedavno smo saznali da je Rusija u zonu specijalne vojne operacije poslala 4 robotizovane platforme Marker. U prilogu koji sledi govorimo zašto su proizvedeni ovi roboti i kakvu funkciju imaju na frontu. Reč je o prvoj robotizovanoj platformi koju su Rusi angažovali u zoni borbenih dejstava. Poznato je da su u prvim mesecima specijalne vojne operacije tamo dejstvovali sistemi Uran-6 koji se koriste za deminiranje terena. Zahvaljujući njihovom radu deminirana su velika poljoprivredna područja, što je omogućilo da se poljoprivrednici vrate svojim redovnim poslovima. Stručnjaci smatraju da je trenutno zbog ratnih dejstava više od 40% ukrajinske teritorije minirano. Podaci govore da se nijedna zemlja na svetu, pa ni Sirija ili Afganistan, ne mogu porediti sa Ukrajinom. Zato će nakon prestanka neprijateljstava za čišćenje terena biti potrebne godine, ako ne i decenije. Tako da će ruski urani imati mnogo posla u godinama koje dolaze. Međutim, Marker je sasvim druga mašina koja ima višestruku namenu. To je platforma za razvoj tehnologija i trenutno je najnaprednija u Rusiji. Još u oktobru 2021. godine obavljena su ispitivanja tokom kojih je ova mašina obezbeđivala kosmodrom Istočni. U autonomnom režimu Marker je patrolirao teritorijom kosmodroma i slao izveštaje o sumnjivim dešavanjima iz svog vidokruga. Upravo tako, o svemu što mu je dospelo u vidokrug, jer se Marker od mnogih mehanizama na daljinsko upravljanje razlikuje upravo razvijenim sistemom robotizovanog vida, što ga razlikuje i od platforme za radio upravljanje i čini ga pravim robotom koji samostalno vidi prostor koji ga okružuje, pa odluke donosi isključivo na osnovu onog što vidi. Nešto pre toga, tokom drugih ispitivanja, formacija sastavljena od 2 Markera samostalno izvršila desant na distanci od 100 km po nepristupačnom terenu u Čeljabinskoj oblasti. Rukovalac im je zadao samo konačno odredište. Sve ostalo, od izbora maršrute, tipa i karaktera kretanja, pa sve do izrade trodimenzionalne mape lokaliteta, uspešno je rešavala sama elektronika Markera. Mašina je tokom izvršenja zadatka samostalno lansirala 20 bespilotnih letelica za izviđanje lokaliteta na kom se nalazila, tako što je sama procenila gde i kada to treba da se uradi, jer na putu uvek postoji verovatnoća da se naiđe na neprijatelja, pa i kretanje potrebno da bude kamuflirano. Ipak, jedna stvar je uvežbavati i brusiti borbene navike na poligonu, a druga u realnim borbenim uslovima. Zato ne treba od Markera koji su poslati na front očekivati čuda. Oni su upućeni tamo ne da ratuju, već da uče. Zato se trenutno radi na tome da platforma Marker 2 bude još pametnija i samostalnija. Zahvaljujući modulnoj konstrukciji, Marker će naći primjenu i u civilnom sektoru. Na primjer, na likvidacijama i sprečavanju vanrednih događaja, kao što je gašenje požara različitih vrsta i složenosti. Svaki rat se završi pre ili kasnije. Rusija iz ovog rata želi da izađe sa novim znanjima i tehnologijama koje će u vremenima koje dolaze čuvati živote i olakšavati rad ljudima.